Poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Predstavnici grada Doboja i Puteva Republike Srpske potpisali su danas u Doboju sporazum o izgradnji kružnih tokova u ovoj lokalnoj zajednici. Vrijednost radova procijenjena je na oko 800.000 maraka. Sporazum o izgradnji kružnih tokova u Doboju zvanično je potpisan. Kod crkve u Starom gradu, koji će koštati oko 300.000 maraka, finansirat će grad Doboj, dok će sredstva za drugi kod Japanskog mosta na putu prema Tuzli oko 500.000 maraka izdvojiti Putevi Republike Srpske. Danas smo potpisali sporazum između grada Doboja i Direkcije za puteve. To je na osnovu sastanaka koje smo imali sa predsjednikom Republike Srpske. Radi se o dva kružna toka koje otprilike koštaju po ovim već procjenama oko 800.000 maraka, tako da smatram za jedno mjesec dana da će biti raspisan tender i da će se odmah početi sa gradnjom kad se tender završi. Zadovoljan sam kao gradonačelnik, mislim da ovaj početak je samo izgradnje kružnih tokova, poznato je na magistralnom putu da ima još tih putnih pravaca koji bi trebalo regulisati na ulazu grada, ali za mene je vrlo značajno ovo pitanje da se riješi, a to je znači ulazak u grad od stare crkve i ovaj posebno bitan isto putni pravac prema Tuzli koji će sigurno iziskivati mnogo više para i koji će finansirati Direkcija za puteve. Koliko košta? Pa znači mi imamo ovaj kružni tok koji ide kod stare pravoslavne crkve, on će koštati oko 300.000 maraka, a ovaj će koštati po ovim procjenama sada oko 500.000 maraka, ovaj koji je mnogo komplikovaniji vezano za Tuzlu, ovaj kružni tok prema Japanskom mostu. Za mjesec dana trebao bi biti izabran izvođač radova, nakon čega bi se odmah krenulo u realizaciju ovih projekata koji bi trebali biti završeni u roku od 90 radnih dana. Danas smo potpisali sporazum sa gradom Dobojem gdje smo definisali naše obaveze. Time smo i dogovorili da grad Doboj riješi imovinsko-pravne odnose i da riješi i da uradi projekat za izgradnju kružnog toka na ukrštanju magistralnih puta M4 i M17. Javno preduzeće Pute Republike Srpske finansirat će kružni tok u iznosu od 500.000 konvertibilnih maraka, a nakon što se izradi projekat i nakon što grad riješi imovinsko-pravne odnose, javno preduzeće će raspisati javni tender te izabrati najpovoljniji ponuđač. Znači, intenzitet radova, odnosno kad će radovi krenuti, zavisi isključivo od grada Doboja i rješavanja imovinsko-pravnih odnosa. Potpisnici sporazuma su naveli da će se izgradnjom kružnih saobraćajnica povećati bezbednost svih učesnika u saobraćaju. Povodom 28. juna Dana grada, u Doboju su položeni vijenci na spomen obilježje, a gradskim ulicama je prošla litija u kojoj je učestvovao veliki broj vjernika. Povodom obilježavanja Dana grada Doboja, rukovodstvo ove lokalne zajednice položilo je vijence na spomenicima civilnim žrtvama rata i borcima poginulim u odbrambeno-otadžbinskom ratu tokom Drugog svjetskog rata te žrtvama dobojskog logora stradalim u Prvom svjetskom ratu. U sklopu obilježavanja Dana grada Doboja položili smo vijence poginulim borcima odbrambeno-otadžbinskog rata. Koristim priliku da svim građanima grada Doboja čestitam 28. jun Dan grada Doboja sa željom za dobro zdravlje, sreće i svaki napredak u životu. Ovom prilikom prvo čestitam svim građanima grada Doboja Dan grada Doboja, da im poželim puno zdravlja, sreće i da nam bude svima bolje u ovom gradu. Danas smo položili cvijeće ovdje na spomenici civilnih žrtava rata 1992. 1995. godine. Ovaj spomenik je nama svima opomena i jedan putokaz da moramo da zaboravimo šta je bilo, da se okrenemo sutra, da se posvetimo boljim svi, da se zadržimo na ovim našim prostorima, da gradimo ovu državu, ovaj naš lijepi grad i da svake godine nam bude sve bolje i bolje i da pratimo povoljne rezultate i rezultate koji će nam omogućiti jedan bolji i ljepši život na ovim prostorima. Nakon služenja večernje svete liturgije u hramu rođenja Presvete Bogorodice gradskim ulicama je prošla litija koja je hodila do hrama svetih apostola Petra i Pavla gdje je služen parastoj za sve stradale od Kosova do danas. Želja nas i crkve da učestvujemo molitveno, znači za sve, da se pomolimo blagome Gospodu za sve žive stanovnike grada Doboja, ali svakako da u molitvama pomenemo, učinimo parastos i onima koji su živote svoje skončali u vjeri pravoslavnoj, skončali gradeći, izgrađujući ovaj grad u kome mi svi evo danas uživamo.
U litiji su učestvovali pripadnici policije, vojske i vatrogasne jedinice, predstavnici grada te veliki broj vjernika. Prvo pisano pominjanje Doboja je 1415. godine. Gost današnjeg izdanja emisije Aktualno u Doboju je Munevera Trnjanin, sekretar Kulturno-umjetničkog društva Mladost iz Kotorskog. Poštovani slušalci i dragi gledalci, srdačan pozdrav iza studija Radio Televizije Doboj. U narednim minutama programa razgovaramo sa gospođom Muneverom Trnjanin, sekretarom Kulturno-umjetničkog društva Mladost iz Kotorskog. Dobrodošlo na studiju. Hvala lijepo, bolje vas naša. Konkretan povod vašeg današnjeg gostovanja u programu Radija i Televizije Doboj jeste prva smotra dječjeg stvaralaštva koja se sutra održava u Kotorskom, a upravo u vašoj organizaciji. O kakvoj smotri je riječ i šta će to posjetioci moći da vide tokom trajanja smotri? Jeste, ovo je prva smotra dječjeg stvaralaštva u Kotorskom. I želimo da ovo ne bude prva, nego da postane tradicionalna smotra za naredne generacije i naredne godine koja će se održavati u Kotorskom. Pa odlučili smo se na ovakav korak zato što već godinama prioritet se daje problemima odraslih i imamo smotru folklora gdje su uglavnom druga društva sa punoljetnim osobama prisutna, a djecu nikada da stavimo u prvi plan. Ovdje na ovoj smotri ćemo vidjeti djelatnost djece iz svih sfera kulture i umjetnosti. Ove godine ćemo vidjeti, imat ćemo dječji hor, znači nižu muzičku školu zastupljenu gdje djeca sviraju razne instrumente, pjevaju. Imat ćemo djecu iz folklora, imat ćemo šahovsku sekciju, dječji šahovski turnir. Imat ćemo dječju modnu reviju jer djeca jako vole da se prezentuju, pokazuju u najboljem svijetu pa smo im dali priliku i za to. I imat ćemo prisutne učenike, najbolje maturante iz 9. razreda osnovne škole Kotorsko. Odakle sve očekujete goste? Ove godine imamo 5 kulturno-umjetničkih društava gostiju, znači djece. Dolazi nam kulturno-umjetničko društvo iz Brčkog distrikta, iz Tuzle, dolazi nam kulturno-umjetničko društvo iz Doboja, dolazi nam kulturno-umjetničko društvo Kraševo iz sa federacije i sa građanske regije Pribava. Da, rekli ste već da će biti turnir šahovski i to dječji, je li tako? Jeste, bit će šahovski turnir dječji, tu će biti prisutno oko 50 djece, znači negdje 5-6 ekipa će se takmičiti samo na šahovskom turniru. A recite nam sada nešto konkretno o samom programu, kada cjelokupna manifestacija počinje, kada posjetioci mogu da dođu, na kojim lokacijama će biti provedeno takmičenje u šahu i smotra folklora? Pa, manifestacija ide paralelno. Mi počinjemo sa šahovskim turnirom od 2 do 5, održavat će se u sali dobrovoljnog vatrogasnog društva. A defile počinje paralelno sa šahovskim turnirom, znači ulicama Kotorska će prošetati djeca od 4 do 5, odnosno od 16 do 17 sati. U 17:30 svi ćemo se sastaviti i počinjemo zvanično otvaranje te manifestacije, proglašenje pobjednika, dodjeljivanje nagrada učesnicima šahovskog turnira, dodjeljivanje nagrada maturantima i naravno predstavljanjem djece koja će već nastupati. Pretpostavljam će sve to biti u Domu kulture. To će sve biti kulturno-umjetnički program u Domu kulture. A ukoliko vremenske prilike ne budu išle na ruku, onda pretpostavljam da i defilea neće biti. Je. Naravno, ako bi bilo kišovito i vrijeme koje ne odgovara za takvu manifestaciju, onda bi taj defile bio. Da, organizovati ovakvu jednu manifestaciju nije bilo lako i sigurno nije bilo ni jeftino. Imali ste, po mojim saznanjima, i pomoć ne samo lokalne zajednice, nego i OSC. Ja, u dosadašnjem našem radu imali smo podršku od gradskih službi grada Doboja. Imali su uvijek razumijevanja za nas, pomagali su nam, dolazili, prisustvovali. Ovaj puta za ovu manifestaciju je bio zainteresovan OSC, oni su nam ponudili saradnju i pokrili
financijski čitavu ovu manifestaciju. Recite nam sada malo i o kulturno-umjetničkom društvu Mladosti iz Kotorskog, od kada postoji, od kada djeluje, koji su značajniji nastupi bili do sada? Kulturno-umjetničko društvo Mladost Kotorsko je osnovano daleke 1950. godine i samo je prekinulo u onom ratnom periodu 4 godine i odmah smo dalje nastavili sa radom. Sada trenutno broji oko 50 aktivnih članova, a ima razne sekcije organizovane kao niža muzička škola. Već treću godinu smo organizovali tu muzičku školu jer smo izgubili u stvari muzičare koji su bili poznati u Kotorskom. Imali smo nekoliko bendova koji su svirali širom, a došli smo u situaciju da praktično nema ko da zasvira u Kotorskoj. I onda smo organizovali tu dječju nižu muzičku školu i djeca su već treću godinu i sada počinju pomalo da nastupaju, da kažu šta su naučili u toj muzičkoj školi. Imamo folklornu sekciju koja je uvijek bila najpopularnija u kulturno-umjetničkom društvu. Sada smo izgubili dosta mladih koji su otišli ili na školovanje, većinom u inostranstvo, ali još uvijek imamo 14-16 djevojaka i žena, ali nemamo muškaraca. Međutim, imamo grupu podmlatka, 34 djece, gdje već imamo i muškarce i djevojčice koji aktivno rade i učestvuju u svim aktivnostima kulturno-umjetničkog društva. I to nam je velika stvar. Ono što privlači djecu, to su putovanja, to su druženja, to je razmjena kulture, različitosti. Ne volimo jesti svaki dan istu hranu, a isto tako ne volimo ni gledati jedno te isto svaki dan. I to je ono što djecu privlači. Kad god smo u situaciji, imamo puno poziva na gostovanje, ali često financijska sredstva ne dozvoljavaju jer su putovanja jako, jako skupa. Na drugoj strani imamo da obezbijedimo narodne nošnje, da obezbijedimo instrumente, da obezbijedimo, što je najvažnije, kvalitetne ljude, koreografe koji će biti djelovati i edukativno na tu djecu, vaspitno, i naučiti pravilno da se te koreografije, ta muzika koju svira, i da to bude kvalitetna muzika, a to je najveći problem jer nemamo dovoljno novaca za, da vidimo, stručna lista da tu djecu sad kad počinju nauči na pravi način kako se pjeva, kako se svira, kako se igra i tako dalje. Ali mi se snalazimo jer imamo podršku od naših građana iz inostranstva, imamo mi svoje redovne donatore iz našeg mjesta, roditelje naše djece, volontere koji rade. Mi radimo sve, peremo, čistimo, šijemo, popravljamo. Uglavnom, ta ekipa održava naše kulturno-umjetničko društvo. Družimo se s djecom, lijepo nam je, kad uspijemo putujemo, kad ne, Bože moj. Da, evo, uz kulturno-umjetničko društvo Mladost i fudbalski klub Borac u Kotorskom i nema drugog mjesta za okupljanje mladih. Pa jeste, trenutno je, ta su dva mjesta najzdravija i najviše okupljaju omladnu i djecu u Kotorskom. Borac, fudbalski klub Borac, kulturno-umjetničko društvo Kotorsko, i ima dobrovoljno vatrogasno društvo koje isto tako ima dobrovoljce i djecu podmladak koji obučava da budu vatrogasci. Evo, mi ćemo našim mikrofonima i kamerama ispratiti sutrašnju prvu smotru dječjeg stvaralaštva za koju kažete da želite da postane tradicija. Našim slušalcima i gledalcima prenijet ćemo atmosferu koja je će vladati sutra u Kotorskom. Vama se još jedan put zahvaljujem na učešću u našem programu. Hvala lijepo na pozivu. Poštovani slušalci, dragi gledalci, vaša i naša gošća bila je gospođa Munevera Trnjanin, sekretar kulturno-umjetničkog društva Mladost iz Kotorskog. Toliko za današnje izdanje emisije Aktualno doboju. Vidimo se ponovo u ponedjeljak u isto vrijeme na istom programu. A do tada ekipa Radio Televizije Doboj želi vam ugodan vikend.